dostavljeni su vam u štampanom obliku u poslaničke grupe. Na osnovu člana 82, člana 92, stav 2, člana 192, stav 2 i 3 i člana 193. Poslovnika Narodne skupštine, podnesem sam predlog da odbor obavi zajednički jedinstveni pretres o predloženim tačkama dnevnog reda. Predlog vam je dostavljen, stavljam na glasanje. Predlog, molim se izjasnite. Zaključujem. Glasanje za 10, protiv uzdržanih nije bilo, od ukupno 11, te konstatujem da se odbor prihvatio predlog za spajanje rasprave o predloženim tačkama dnevnog reda. Pošto smo se izjasnili o predlogu za spajanje rasprave, shodno članu 93. stav 3. Poslovnika Narodne skupštine, stavljam na glasanje predlog dnevnog reda 34. sednice u celini, kako vam je dostavljeno u sazivu za ovu sednicu. Molim da se izjasnimo. Zaključujem glasanje. Konstatujem da je za glasalo 10, protiv i uzdržanih nije bilo, jedan nije glasao, od ukupno 11, te konstatujem da smo prihvatili, odnosno usvojili predloženi dnevni red. I sad prelazimo na raspravu po dnevnom redu. Dakle, razmatranje zahteva profesora doktora Milana Jovanovića za pribavljanje pozitivnog mišljenja za obavljanje druge javne funkcije. Razmatranje predloga generalnog sekretara Narodne skupštine za ponovno postavljanje državnih službenika na položaj pomoćnika generalnog sekretara Narodne skupštine, rukovodilac sektora za opremno-tehničke poslove i informacione tehnologije i na položaj pomoćnika generalnog sekretara Narodne skupštine, rukovodilac sektora za opšte poslove i 3. sprovođenje člana 9 Zakona o budžetu Republike Srbije za 2024. godinu. Pre prelaska na rad po utvrđenom dnevnom redu predlažem da usvojimo zapisnik sa 33. sednice odbora. Zapisnik vam je dostavljen. Da li ima neku primedbu na zapisnik? Ukoliko nema, stavljam na glasanje zapisnik sa 33. sednice odbora u tekstu kojim je dostavljen. Molim da se izjasnimo. Zaključujem glasanje. Konstatujem da je za glasalo 10, protiv i uzdržanih nije bilo. Jedan nije glasao, te konstatujem da smo usvojili zapisnik 33. sednice. Prelazimo rad po utvrđenom dnevnom redu. Dakle, prva tačka, da. Razmatranje zahteva, pa pročitat ću sve, to je sad jedna rasprava. Razmatranje zahteva profesora doktora Milana Jovanovića za prihvatanje pozitivnog mišljenja za obavljanje druge javne funkcije. Profesor doktor Milan Jovanović uputio je zahtev odboru da uz funkciju člana upravnog odbora Nacionalnog tela za akreditaciju i obezbeđivanje kvaliteta u visokom obrazovanju, na koji je izabran odlukom Narodne skupštine 4. februara 2022. godine, može da vrši i drugu funkciju, odnosno funkciju člana Saveta fakulteta organizacije nauke Univerziteta u Beogradu. Ovu drugu funkciju imenovan je rešenjem vlade. Navedena akta možete pogledati u sistemu e-parlamenta. Napominjem da se imenovani prethodno obratio Agenciji za sprečavanje korupcije u vezi sa istovremenim obavljanjem navedenih funkcija. Dopisom agencije imenovan je upućen da se prethodno obrati našem odboru kao nadležnom radi pribavljanja pozitivnog mišljenja koje u skladu sa članom 56. zakona o sprečavanju korupcije predstavlja prethodni uslov da bi o urednom zahtevu profesora doktora... Molim? Zakon o sprečavanju korupcije predstavlja prethodni uslov da bi u urednom zahtevu profesora doktora Jovanovića konačno odluku mogla da donese agencija. Dopis agencije možete vidjeti u e-parlamentu. Druga tačka, razmatranje predloga generalnog sekretara Narodne skupštine za ponovno postavljanje pomoćnika generalnog sekretara rukovodila sektora za opremno-tehničke poslove i informacijone tehnologije i pomoćnika generalnog sekretara rukovodila sektora za opšte poslove. Odboru je dostavljen predlog generalnog sekretara Narodne skupštine da se državni službenici Dario Kukolj i Marina Šuković ponovo postave na isti položaj, imajući u vidu da je članom 67. Zakona o državnim službenicima propisano da državni službenik posle proteka vremena na koje je postavljen može biti ponovno postavljen na isti položaj bez internog ili javnog konkursa, ako je pohađao program obuke u oblasti stručnog usavršavanja u skladu sa članom 45. stav 4. Zakona o državnim službenicima. Uz predlog su dostavljene i potvrde Nacionalne akademije za javnu upravu da su imenovani državni službenici pohađali program obuke, tako da su ispunjeni zakonski uslovi za njihovo ponovno postavljenje. Treća tačka, dakle, sprovođenje člana 9. Zakona o budžetu Republike Srbije za 2024. godinu. Članom 3. stav 2. Zakona o platama u državnim organima i javnim službama propisano je da osnovicu za obračun i isplatu plata za predsednika Republike, narodne poslanike, imenovana lica u službama predsednika Republike, Narodne skupštine, utvrđuje administrativni odbor, odredbom člana 9. 9.
Zakona o budžetu Republike Srbije za 2024. godinu propisano da će se 2024. godini zaposlenima kod korisnika budžetskih sredstava plate povećati za 10%, počeo od plate za januar 2024. godine. Imajući u vidu navedeno, Odbor je članom 3. stav 2. Zakona o platama u državnim organima i javnim službama ovlašćen da svojom odlukom utvrdi visinu osnovice za obračun plate za navedena lica. Predlog odluke možete pogledati u sistemu e-parlamenta. Pošto su to sve tačke o kojima raspravljamo, otvaram raspravu. Da li neko žele reč? Poslanik Srđan Milivojević, izvolite. Ne? Dobro. Pošto niko ne želi reći, zaključujem raspravu i stavljam na glasanje. E sad samo da se ja snađem u papirima. Evo ga. Predlažem da prihvatimo zahtev i donesemo pozitivno mišljenje da profesor dr. Milan Jovanović može da obavlja deo javne funkcije u tekstu koji se nalazi u e-parlamentu. Molim. Ja se izvinjavam što vas ometam, ali mi bismo da glasamo ako može. Ništa. Ako se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu i predlažem da prihvatimo zahtev i donesemo pozitivno mišljenje da profesor dr. Milan Jovanović može da obavlja dve javne funkcije u tekstu koji se nalazi u sistemu e-parlamenta. Molim da se izjasnimo. Zaključujem glasanje, konstatujem da je za glasalo 10, protiv uzdržanih nije bilo, nije glasao 1 od ukupno 11. Konstatujem da smo usvojili, odnosno doneli pozitivno mišljenje. Predlažem da donesemo rešenje za Darija Kukolja, državnog službenika, o postavljenju na položaj pomoćnik generalnog sekretara Narodne skupštine, rukovodilac sektora za opremu tehničke poslove i informacione tehnologije na period od 5 godina, počeo od 25. januara 2024. godine. Molim se izjasnimo. Zaključujem glasanje. Jednoglasno smo usvojili ovaj predlog. Predlažem da donesemo rešenje za Marinu Šuković, državnog službenika, o postavljenju na položaj pomoćnik generalnog sekretara Narodne skupštine, rukovodilac sektora za opšte poslove na period od 5 godina, počeo od 25. januara 2024. godine. Moram se izjasnimo. Zahvaljujem. Konstatujem da smo jednoglasno doneli rešenje o postavljenju na položaj Marine Šuković u tekstu koji se nalazi u sistemu e-parlamenta. Predlažem da usvojimo predlog odluke u tekstu koji se nalazi u sistemu e-parlamenta, a odnosi se na tačku dnevnog reda, na treću tačku dnevnog reda, o sprovođenju člana 9 o Zakonu o budžetu Republike Srbije za 2024. godinu. Molim se izjasni. Zaključujem glasanje. Konstatujem da smo imali 9 glasova za, protiv uzdržanih nije bilo. Šta li, niste? Ajde, ponovite glasanje. Nema problema, ne žurimo niti. Može? Ajde, onda glasamo ponovo. Izvolite, molim da se izjasnimo. Je li sad sve ok? Zaključujem glasanje. Konstatujem da je za bilo 10, protiv uzdržanih nije bilo, nije glasao 1 od ukupno 11, te smo usvojili i ovaj predlog odluke. S obzirom da smo iscrpili rad po svim tačkama dnevnog reda, zaključujem današnju sednicu, zahvaljujem se na učešću u radu i želim vam srećne praznike. Svako dobro.